Nedko Najdanović, okružno takmičenje iz fizike, plasma na republičko i plasma na republičko u šahu. Zdravković Snežana, okružno takmičenje iz biologije i plasma na republičko takmičenje. Mitić Luka, učestvovao na republičkom takmičenju iz fizike. Najdanović Anica, ona ima plasma na republičko takmičenje iz tehničko, matematike i bila je na dopisnoj matematičkoj olimpijadi. Aleksić Natalija, okružno takmičenje iz matematike četvrti razred. Veličković Kristina, okružno takmičenje iz matematike. Todorović Neda, okružno takmičenje iz matematike. Ćirić Kristina, opštinsko takmičenje iz matematike, treći razred. Đukić Vuk, opštinsko takmičenje iz matematike, treći razred. Luković Ranko, opštinsko takmičenje iz matematike, treći razred. Đorđević Lana, opštinsko iz matematike, treći razred. Vesić Aleksa, okružno takmičenje u šahu i plasma na republičko. Vidojković Nemanja, okružno u gimnastici i plasma na republičko. Ćirić Lea, takođe republičko takmičenje gimnastika. Savić Nikola, republičko gimnastika i ima iz tehničkog republičko takmičenje. Lazarević Dunja, na takmičenju za najbolju dečju karikaturu mali pjeri ruki rada. Janačković Ivoni za najbolju dečju karikaturu mali pjeri ruki rada. Najbolja dečja karikatura mali pjer i okružno iz matematike četvrti razred Đoku Stara. Jenačković Jovani, okružno takmičenje TIO i plasma na republičko. Ranđelović David, republičko takmičenje tehničko. Jovanović Milica, republičko takmičenje tehničko. Najdanović Božidar, takođe tehničko. Panajotović Anastasija, takođe tehničko. Todorović Mina, takođe tehničko.
Aleksandra